Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Skupština Srbije o Kosovo i Metohiji, koje će prisustvovati predsednik Srbije Aleksandar Vučić, počeće 2. februara, rečeno je Tanjugu u predsedništvu. Očekuje se da rasprava traje više dana, kako bi Vučić mogao da odgovori na pitanja svih poslaničkih grupa. Vučić je ranije danas u videoporuci na svom Instagram nalogu rekao da je ponudio razgovor i konsultacije svim političkim akterima kako bi ih upoznao sa svime sa čime se Srbija suočava, ali da su pojedini to odbili i najavio da će se pojaviti u Narodnoj skupštini kako bi odgovarao na sva pitanja. Sjedinjene Američke Države shvataju da Srbija ima istorijsko iskustvo sa sankcijama, ali da je počela da plaća previsoku cenu za uzdržanost po pitanju sankcija Rusiji, ocenjuje ambasador Christopher Hill. Američki ambasador Hill kaže i da nije u poziciji da komentariše eventualne sankcije Brisela ukoliko Srbija ne prihvati evropski predlog za rešenje kosovskog pitanja. Najveća osnovna škola u Sremu, Rastko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove, posle 4 decenije od osnivanja polako dobija noviji i lepši izgled. Sa početkom 2. polugodišta krenuli su radovi zamene stolarije u svim učionicama u obrazovnoj ustanovi koju trenutno pohađa više od 1200 đaka i koja ima 120 zaposlenih. Opština Stara Pazova je obezbedila 27 miliona dinara za zamenu prozora u svih 36 učionica. Zbog bezbednosti dece, većina radova se izvodi tokom vikenda kada nema nastave, a završetak je planiran za kraj februara, eventualno početak marta. Novi prozori dobit će i adekvatne zavese, a zamenjena će biti i sva unutrašnja vrata. Tokom ove godine biće još radova u Novopazovačkoj školi, planiraju da zamene kompletne podove. Inače, škola je dobro opremljena računarima i tabletima, pametnim tablama, projektorima, što je čini tehnički napred. S obzirom da škola od 1996. godine nosi ime najvećeg srpskog prosvetitelja Svetog Save, 27. januara sa početkom u 13 časova povodom školske slave u svečanoj sali biće održana Svetosavska akademija za učenike, roditelje i zaposlene. U Srbiji se oko 500 parova i žena bez partnera do sada prijavilo za proces vantelesne oplodnje putem uvezenog reproduktivnog materijala, a u našu zemlju stigao je prvi kontingent jajnih ćelija iz banke u Španiji, rečeno je danas na konferenciji u ginekološkoj akušerskoj klinici Višegradska univerzitetskog kliničkog centra Srbije. U proces vantelesne oplodnje sa jajnim ćelijama iz Španije ući će 6 žena, 4 u GAK Višegradska i 2 u GAK Narodni front. Korigovani su iznosi roditeljskog i dečijeg dodatka. Prema važećoj zakonskoj regulativi, cenzusi se usklađuju prema inflaciji 2 puta godišnje u januaru i julu. Tako će porodice koje dobiju prvo dete umesto dosadašnjih 321.900.000 dinara roditeljskog dodatka od sada dobijati 345.398 dinara. Dečiji dodatak povećan je sa 3.569 dinara na 3.829 dinara. Po novom usklađivanju, koji važi narednih 6 meseci, pravo na dečiji dodatak imaju porodice čija mesečna primanja po članu domaćinstva ne prelaze 11.489 dinara, odnosno 14.936 dinara za jednoroditeljsku porodicu i 13.787 dinara za decu sa smetnjama u razvoju. Ministarstvo odbrane Republike Srbije poziva sva lica muškog pola sa teritorije opština Sremska Mitrovica, Šid, Ruma, Irig, Pećinci, Stara Pazova i Inđija, koja su rođena u periodu od 1993. do 2004. godine, a koja iz određenih razloga nisu uvedena u vojnu evidenciju, da se jave u Centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Sremska Mitrovica. Radi uvođenja u vojnu evidenciju, lica sa teritorije opštine Stara Pazova mogu se javiti svakog radnog dana do 28. februara na adresu Ćirila i Metodija 18 u vremenu od 8 do 15 časova. Regrut treba na uvid da donese ličnu kartu ili uverenje o državljanstvu Republike Srbije.
EPS za sutra najavljuje elektromontažne radove u Staroj i Novoj Pazovi. Tačan spisak svih ulica koje će sutra biti bez struje možete pogledati na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Srpski teniser Novak Đoković plasirao se u polufinale Australijan Opena pošto je danas u Melbourneu u četvrtfinalu pobedio Rusa Andreja Rubljova sa 6-1, 6-2, 6-4. Meč je trajao nešto više od 2 sata. Ovo je bio četvrti međusobni duel srpskog i ruskog tenisera, a treći trijumf Đokovića. Đoković je izjavio da će morati dobro da se pripremi za meč polufinala Australijan Opena protiv Amerikanca Tomija Pola. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično sa snegom uz formiranje ili povećanje snežnog pokrivača. Najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 1, najviša dnevna sutra od 1 do 4 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno.